strip treba bude serializovan. Znači da postoji više stripova oštampanih u nekoj seriji ili periodici da bi to bilo smatrano kao pravi strip ili da ima nekog stalnog junaka. Strip je priča o slikama. Za početak bih to tako definisao. Inače, medij koji je prilično mlad u suštini je nastao u isto vreme kad i film. Strip. Deveta muza. Emisija Trag. Četvrtak u 14:30 na Prvom.